U današnjem videoklipu razmatramo koji su to novi avioni kupljeni za Vojsku Srbije, kako je ministar odbrane Nebojša Stefanović izjavio juče u emisiji RTS-a. Tom prilikom navedeni ministar je ukazao i da je Vojska Srbije potpuno modernizovana. Kako je naveo u izjavi: kupili smo nove avione, helikoptere, artiljerijsko-raketne sisteme, opremu, da unapredimo i modernizujemo sve ono gde rade, kazao je ministar Stefanović. Za sada, ono što je javnost u Srbiji saznala je da su za Vojsku Srbije nabavljena 2 laka transportna aviona Airbus C-295, koji će biti isporučeni u toku sledeće i one naredne godine. Takođe, javnosti je poznato da su u toku pregovori predsednika Ministarstva odbrane i Vojske Srbije sa menadžmentom kompanije Dassault u vezi kupovine jedne eskadrile, odnosno 12 novih višenamenskih borbenih aviona Rafale u verziji F4. Razgovori teku u dobrom pravcu i očekuje se zaključivanje kupoprodajnog ugovora za kupovinu Rafala u toku sledeće godine, ako Francuzi pristanu da uz prodaju aviona prodaju i navođeno dalekometno oružje, a tu se pre svega misli na vođenu raketu tipa vazduh-vazduh dalekog dometa Meteor, a možda u obzir dođe i od naoružanja vazduh-zemlja navođene bombe familije AASM Hammer ili čak rastareće rakete Scalp EG. Okvirna cena za kupovinu jedne eskadrile ovih višenamenskih borbenih aviona bi iznosila oko 2,5 milijarde evra, što mu u prevodu dođe oko 10 diviziona sa po 4 baterije protivvazduhoplovnog sistema FK-3. Nabavka borbenih aviona, koja je za sada u domenu nepotvrđenih informacija od strane nadležnih u Srbiji, odnosi se na kupovinu kineskih borbenih aviona, koji su u ovom trenutku najpovoljniji za nabavku, jer imaju na svetskom tržištu naoružanja najbolji odnos cena-kvalitet, a pošto se nabavka ruskih borbenih aviona trenutno ne razmatra zbog rata u Ukrajini. Tu se pre svega misli na nabavku trenažnog borbenog aviona izvozne oznake L-15, odnosno oznake JL-10 za kinesko ratno vazduhoplovstvo, kao i na višenamenski borbeni avion J-10 u najmodernijoj varijanti C, koja je Kina prodala Pakistanu, a spominje se njihova prodaja i Sudanu. Sve o trenažnom borbenom avionu L-15, koji bi bio najbolje rešenje po osnovu kriterijuma cena-kvalitet za zamenu 2 tipa borbenih aviona u srpskom ratnom vazduhoplovstvu, jurišnika J-22 Orao i školskog borbenog J-4 Super Galeb. Kupovinom ovog kineskog trenažnog borbenog aviona bi se odmah rešio problem trenažne i bombarderske avijacije koja je zastarela, a projekat modernizacije pomenutog aviona Orao i posle 5 godina od otpočinjanja ovog programa se još nije priveo kraju, a modernizacija mlaznog aviona trenažera i lakog jurišnika aviona G4 Super Galeb se više i ne spominje od strane nadležnih. Više o kineskom višenamenskom borbenom avionu J-10 u varijanti C u poređenju sa francuskim višenamenskim borbenim avionom Rafale možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Takođe možete pogledati i sve što se tiče najmodernije varijante D kineskog višenamenskog borbenog aviona J-10 klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Najbolji kineski višenamenski borbeni avion koji bi bio idealan za službu u srpskom ratnom vazduhoplovstvu je kineski borbeni avion 5. generacije J-31, odnosno J-35, koji se ne razmatra trenutno za nabavku, jer projekat ovog novog borbenog aviona je u završnoj fazi testiranja i uvođenja u službu kineske mornarice. Više o ovom novom kineskom borbenom avionu 5. generacije saznaćete klikom na link u desnom gornjem uglu ekrana. Ovo bi bio trenutni presek stanja o nabavkama novih aviona za srpsko ratno vazduhoplovstvo, a vi dodajte prema svom mišljenju šta bi još moglo doći u obzir za kupovinu od novih vojnih aviona koji bi služili u Vojsci Srbije.